Naša muzička scena je u prethodnom periodu postala bogatija za veliki broj hitova, a pored neverovatnih rezultata na YouTube-u i streaming platformama, mnogi od njih su osvojile i TikTok. U narednim minutima otkrivamo koje su to pesme koje najčešće imamo prilike da čujemo na ovoj platformi. Voyage je nedavno objavio svoj prvi studijski album na kojem je radio pune 3 godine. Album je za kratko vreme osvojio publiku, ali i oborio rekorde kada su u pitanju pregledi na platformama. On je fanovima poklonio 13 novih pesama, od čega su 2 duetske, a posebno se izdvojila numera koju je izveo sa folk pevačicom Cecom Ražnatović. Pesma se nalazi na prvom mestu u trendingu u čak 7 zemalja, a sound pesme postao je virala na TikToku i uz ovu pesmu snimao se veliki broj fanova. Izlazak Reljinog EP-a na kojem se nalazi 6 pesama izazvao je lavinu komentara na društvenim mrežama i zagolicao je maštu njegovih vernih slušalaca. Pored njegovih singlova, duet sa mladom pevačicom Aurom pod nazivom Slavija ostavio je snažan utisak na korisnike ove mreže, te su fanovi napravili i lyrics videa za ovu pesmu, a svoje zadovoljstvo prikazali su i učesnici iDJ Showa koji su se snimali u Sound. Učesnica prve sezone iDJ Showa Anastasija Spasevska pre 2 meseca je publici predstavila novu pesmu čiji je tekst podigao pravu buru na mrežama. Na TikToku je pesma Tvoja Nina postala veliki hit, pa se neretko korisnici ove mreže snimaju u Sound koji je dalje veoma popularan. Svoje oduševljenje nisu krile Anastasijine kolege iz Showa, ali i popularne TikTokerke Uki Ku, Jana Dačović, Gruberka, Taša, Željana Jeftić, kao i pevačice Nikolija, Tara i mnoge druge. Nikolija Jovanović, jedna od naših najvećih domaćih i regionalnih zvezda, pre 3 meseca objavila je svoj novi studijski album pod nazivom Lavina, na kojem se našlo 11 novih pesama. Pevačica je dugo radila na albumu, za koji je pripremila i neverovatne spotove. Svaka pesma pronašla je svoj put do publike, a na TikToku se možda najviše izdvojio duet sa Inasom pod nazivom Viski. Njene kolege sa scene oduševljene su ovim duetom, a ništa manje zadovoljne nisu ni influencerke Teodora Popovska, Željana Jeftić, Nika Iličić i Barbie Afrika koje su se snimale uz ovu pesmu. Nešto što je definitivno falilo na sceni je duet koji je sve oduševio, a u pitanju su Teja Tairović i Nući. Oni su ukrstili glas, a kao rezultat toga nastala je pesma Teja Nući, koju su njihovi fanovi sa oduševljenjem dočekali. Pesma je za kratko vreme preplavila TikTok platformu, a taj sound definitivno je postao jedan od najkorišćenijih. Od pobede u 2. sezoni iDJ Showa, Đana Smajo ne prestaje da niže hitove. Ona je nedavno objavila duet sa Reljom Popovićem koji oduševio njene fanove, a početkom jula publici je širom regiona predstavila pesmu koja nosi naziv Nostalgija. Premijeru numere je pratio veliki broj ljudi, a ni komentari nisu izostali. Uz to i brojne poznate ličnosti, među kojima su influencerka Uki Ku, ali i pevači Cvija, Albina, Aura, kao i učesnici Showa podržali su mladu pevačicu i snimali se uz njen sound.